Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu, gospodaru svega stvorenog. I neka je salavat i selam na posljednjeg Božjeg poslanika, Allahova miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga i poštovana braćo, jedno od Allahovih lijepih imena je El-Wadud, onaj koji voli i koji je voljen. Zanimljivo je da uzvišeni Allah u svim ajetima u kojima se govori o Božjoj ljubavi koristi glagol ahabbe, a ne vedde, dok s druge strane on sebe naziva El-Wadud, a ne El-Habib. U čemu je razlika između ova dva imena? Riječ hub predstavlja unutrašnji osjećaj ljubavi prema nekoj osobi, dok riječ vud predstavlja vanjsko pokazivanje i dokazivanje te ljubavi. Koga uzvišeni Allah zavoli, on tu svoju ljubav prema njemu i pokaže. Nisu li znaci Allahove ljubavi prema nama svuda oko nas? Ako se osvrnemo i pogledamo oko sebe, vidjet ćemo, ukoliko želimo da vidimo bezbrojne tragove Allahove milosti i ljubavi, njegovih blagodati koje ispunjavaju naše živote. Pitanje je samo da li smo ih svjesni, da li u našim srcima znamo koliko smo sretni i šta sve imamo i da li smo uzvišeno zahvalni na tome što imamo. Kada bi pokušali sve Allahove blagodati nabrojati, to bi bilo nemoguće. Njegova milost prema nama, njegovim stvorenjima je nemjerljiva. Upravo nam o tome i Kur'an govori. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. Ako biste brojali Allahove blagodati, ne biste ih mogli pobrojati. Zaista su ljudi skloni nasilju i nezahvalnosti. Allah dželešanuhu nam iz svoje ljubavi i milosti prema nama podario bezbrojne blagodati u našim životima. Zar da mu ne budemo zahvalni, da mu svojim djelima i postupcima ne pokažemo pokornost, predanost, zahvalnost, ljubav i nadu u njegovu milost? On je El-Wadud, onaj koji voli i koji je voljan. Njegovu ljubav prema nama svakodnevno svjedočimo. Zapitajmo se koliko je on voljan od strane nas. Da li i koliko svojim djelima potvrđujemo emociju naših srca, ljubav koju bi kao vjernici trebali osjećati prema uzvišenom Allahu. Ako želimo steći Allahovu ljubav, onda se ponašajmo kao onaj kojeg uzvišeni Allah najviše voli, a to je Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Slijedimo sunnet i volimo naših poslanika. Kaže uzvišeni u Kur'anu: Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim. Ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah zavoljeti i grijehe vam oprostiti, a Allah prašta i samilostan je. Blago se onome koga Allah zavoli, tada bude počašćen neizmjernim blagodatima i na ovom i na budućem svijetu. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu: kada Allah zavoli čovjeka, pozove Džibrila i kaže mu: Allah je zavolio tog i tog čovjeka, pa ga voli i ti. Kada ga Džibril zavoli, pozove stanovnike neba: doista je Allah zavolio tog čovjeka, pa ga volite i vi. Kada ga zavole stanovnici neba, Allah učini da ga prihvate stanovnici zemlje. Zar ne bi želili da nas stanovnici zemlje vole, da nas vole stanovnici neba, Melek Džibril, plemeniti gospodar? Ako želimo i nadamo se Allahovoj ljubavi, onda tražimo načine kako da to postignemo. Otkrijmo čitanjem Kur'ana i hadisa našeg plemenitog poslanika šta naš gospodar voli i traži od nas.
kada otkrijemo, potrudimo se da u životu i primijenimo. Evo samo par ajeta koji nam govore o tome koga Allah voli, odnosno koje osobine kod ljudi voli. Kaže uzvišeni u časnom Kur'anu: Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Doista Allah voli dobročinitelje. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Doista Allah dželle šanuhu voli one koji se često kaju i koji se mnogo čiste. Wallahu yuhibbu sabirin. Doista Allah voli strpljivi. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah zaista vole one koji se uzdaju u njega. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Doista Allah voli pravedne. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Doista Allah voli bogobojazne. Inna Allaha yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah zaista voli one koji se na njegovu putu bore u redovima kao da su bedem čvrsti. Zapitajmo se, draga braćo, da li pomenute osobine su dio nas? Da li se manifestuju našim životima, našim djelima, riječima? Jesmo li pobožni, pravedni, dobročinitelji, strpljivi? Jesmo li od onih koji puno tevbu čine i paze na čistoću i na vanjsku i na unutrašnju? Da li se uzdamo u Allaha ne samo kada smo u stanju blagostanja i sreće, nego kada nas i kakav musibet, belaj ili iskušenje zadesi? Jesmo li čvrsti, nepokolebljivi u svom imanu i vjeri? Ako jesmo, ako imamo ove osobine, onda znajmo da nas Allah dželle šanuhu inša Allah voli. A blago se onome koga on voli. U hadisi kuciju uzvišeni Allah poručuje: najdraže čime mi se moj rob približava jeste ono čime sam ga zadužio, to jest farzovima. A zatim mi se on približava na filama sve dok ga ne zavolim. A kad ga zavolim, onda ja budem njegov sluh kojim on sluša, njegov vid kojim on gleda, njegove ruke kojima on radi, njegove noge kojima on putuje. Ako šta zatraži, to mu dadnem, a ako zatraži moju zaštitu, ja ga zaštitim. Kaže uzvišeni u Kur'anu: وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي رَحِيمٌ وَدُودٌ. I tražite oprosta od gospodara svoga i onda mu se pokajte. Gospodar je moj u istinu milostiv i pun ljubavi. Naš gospodar je doista milostiv i pun ljubavi prema svojim stvorenjima. Potrudimo se da postignemo i zaslužimo njegovu ljubav i milost. Njegovu milost koja, kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, pošto je Allah stvorio svijet, odredio je da iznad njegova arša budu zapisane ove riječi: moja milost prethodi mojoj srdžbi. Molim Allah dželle šanuhu da njegova milost prema nama bude prije njegove srdžbe, da naša djela, riječi i emocije budu potvrda i dokaz naše ljubavi prema Allahu, da ga iskreno volimo i da budemo od onih koje on, plemeniti gospodar, voli. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Bože, ne dozvoli našim srcima da skrenu nakon što si nas pravim putem uputio i podari nam od sebe svoju milost, svoj rahmat. Zaista si ti onaj koji neizmjerno daje.